U toku prvih sat vremena akcije prikupljeno je 18 doza krvi, a predsjednik Saveza studenata Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, Radomir Jerkić, rekao je da se do kraja akcije očekuje do 100 dobrovoljnih davalaca. Naglasio je da je cilj prikupiti doze krvi neophodne zdravstvenom sistemu, ali istaći značaj dobrovoljnog davalaštva. Ono što je vrlo bitno jeste da skupe se doze krvi koje su neophodne za zdravstveni sistem, a mi smo tu da promovišemo i popularišemo dobrovoljno davalaštvo krvi, da zajedno sa Zavodom za zdravstvo i Ministarstvom zdravlja radimo na promociji, da budimo svijest kod mladih ljudi, kod studenata, prvenstveno medicinskog fakulteta koje, zanimanje dosta blisko humanitarnoj akciji, tako da mi smo prezadovoljni odzivom. Direktor Zavoda za transfuzijsku medicinu Gordana Guzijan rekla je da je krv lijek koji se može dobiti samo od zdravog čovjeka, te nema nikakvu farmaceutsku zamjenu. Iako trenutno nestašice dragocjene tečnosti nema, svaka akcija kojom bi se zalihe upotpunile uvijek je dobrodošla, kaže Guzijan. Uključit će se i policija i policijska akademija, tako da do kraja ove godine imamo jako puno akcije jer se moraju pripremiti odgovarajuće zalihe krvi za predstojeće praznike. Trenutno zalihe krvi su zadovoljavajuće, a današnja akcija je organizovana u saradnji sa studentskim parlamentom. Stvarno nema potrebe, jer krvi imamo svih krvnih grupa, trenutno možda nula negativna, ali u suštini i to je zadovoljavajuće, tako da su nam dobre zalihe. Pa ministarstvo podržava ovakve akcije, pogotovo kada dolaze od mladih. Mislim da će ministarstvo zdravlja sve što je u ovoj nadležnosti ministarstva uraditi normalno da bude zdravstvena zaštita na adekvatnom i još boljem nivou nego što je sada. Akciju dobrovoljnog davanja krvi organizovali su Savez studenata Medicinskog fakulteta Banja Lučkog univerziteta, Udruženje studenata medicine Srpske, Studentski parlament Banja Luka i Unija studenata.